Okupljuju se vlasnici automobila, modifikovanih automobila koji su oni sami preradili na svoj način, a ne kupili gotov. Dolaze takmičari iz Rumunije, Mađarske, Hrvatske, Bosne, čak i par auto iz Makedonije, tako da smatramo ovu manifestaciju internacionalnog karaktera. Na samoj manifestaciji bit će raznog programa kako za takmičare, tako za posetioce. Što se tiče takmičara, takmičari će se sa svojim automobilima takmičiti u više klasa u izgledu automobila, neki će se takmičiti u jačini ozvučenja. A što se tiče samog programa za posetioce, bit će tu takmičenje u guranju džipa po ekipama, bit će nagradno takmičenje u držanju teškog zvučnika, bit će brojne nagrade što su nam sponsor obezbedili.